Kraj godine obično je vrijeme kada se planira budžet za sljedeću. Tim povodom iz Budvanskog sekretarijata za financije prije mjesec i po dana poslat je zahtjev budžetskim korisnicima da se izjasne o svojim potrebama. Najveći broj korisnika je dostavio svoje zahtjeve, svoju listu zahtjeva za narednu godinu. Naravno, mi to razmatramo i u skladu sa sopstvenom politikom odlučit ćemo šta je ono od zahtjeva budžetskih korisnika što može da nađe mjesto u budžetu za 2011. godinu. Nacrt odluke o budžetu utvrdit će predsjednik opštine i to u najkraćem mogućem roku, najvjerovatnije u narednih 15 dana. I takav dokument bit će upućen javnosti na javnu raspravu, 15-dnevnu javnu raspravu, koja će kao i ranijih godina biti održana jedna u Petrovcu, jedna u Budvi, jedna stručna javna rasprava za budžetske korisnike, nevladin sektor, političke partije i ostale za interes. Prethodnih godina, kako kaže Đurović, tokom postupka izrade budžeta nije bilo mnogo interesovanja niti sugestija, izuzev od strane mjesnih zajednica. Mnogo više diskusije izazvao je program investicija koji smo za 2008. održali zajedno sa Sekretarijatom za investicije i to je odluka oko koje vlada najveće interesovanje, što je naravno i razumljivo jer se tiče izgradnje i ulaganja u infrastrukturu gradsku po raznim mjesnim zajednicama i normalno je da tada ima više. Međutim, sigurno da sam očekivao da i očekujem i dalje jedno pojačano učešće građana prilikom strukturiranja izdataka za naredni period, ali svakako i oko vođenja politike prihoda. Jer, dodao je Đurović, svi građani su poreski obveznici i moraju učestvovati i u postupku planiranja sticanja i trošenja novca.